Prošle sedmice u sjedištu vlade Federacije Bosne i Hercegovine u Sarajevu dva reprezentativna rudnička sindikata potpisala su produženje važenja kolektivnog ugovora između vlade Federacije i sindikata rudara. Njegovo važenje je dakle produženo do kraja ove 2023. godine, znači ovih 8 mjeseci. Gost našeg magazina danas je gospodin Zuktija Tokić, lider sindikata rudara rudnika uglja Kreka u Tuzli, kojim želimo dobrodošlicu. Zamolit ću vas prije svega da ocijenite značaj produženja važenja ovog kolektivnog ugovora. Možemo li to tumačiti samo kao neku vrstu dobrog gesta vlade Federacije, neku vrstu nekog prvomajskog poklona, ili se ipak radi o jednom ozbiljnom pristupu, dakle da se makar ova zadržana pozicija i status rudara u rudnicima uglja u Federaciji zadrži? A ja ću kazati da je to strateški pristup sindikata. Nas nije interesovalo stav ni vlade, ni javnog preduzeća Elektroprivrede kad je u pitanju pregovaranja u ovom momentu. Mi smo shvatili da u ovakvoj političkoj situaciji i s obzirom na stanje u rudnicima, koji nije na onom nivou na koji smo mi očekivali i željeli da bi se borili za nešto više, rekli smo da zadržimo sve ono što imamo, a moramo kazati, ukratko ja ću reći, da smo zbog ove inflacije uspjeli da od 1. maja 2022. godine povećamo linearno svim rudarima, svim zaposlenim u rudnicima primanja za 230 km, da smo uspjeli u novom pregovaračkom postupku uspjeti da od 1. januara 2023. godine povećamo najnižu neto satnicu sa 2,70 na 3, nekih 11%, tako da sve to zadržavamo. Imamo pripremljen novi prijedlog kolektivnog ugovora sa praznom rubrikom satnica, jer ćemo vidjeti tad kako će i na koji način. I ovdje smo strateški kazali, ok, da do 31. decembra, ali 1. novembra, bez obzira ko bio na vlasti i u javnom preduzeću Elektroprivreda, počinju pregovori da bi se završili do kraja godine i da bi novi kolektivni ugovor sa namjerom da traje 24 mjeseca krenuo od 1. januara 2024. godine. Šta ovih 230 maraka uopšte znači u ovom trenutku za rudare, s obzirom da je stopa inflacije trenutno u Bosni i Hercegovini na godišnjem nivou 14,1%, kad se to preračuna, to je otprilike u onom odnosu prema 1000 maraka manje za 150 maraka. Dakle, šta je ovih, da sad ne igramo se te matematike i oduzimamo i sabiramo, šta to konkretno znači za standard rudara? Ma nedovoljno. Mi smo samo pokušali da ublažimo ono što se dešavalo, a kada je u pitanju inflacije, odnosno rast cijena osnovnih životnih namirnica. Svi mi znamo da je bolje bilo 300 maraka nego sad 1000 maraka prije ove ukrajinske krize i svih ovih dešavanja. Vjerujte, nas iznenađuje samo ponašanje i stanovništva i građana. Vi znate da smo bombardovani informacijama kada je nafta dostigla skoro bila 4 marke, da sve cijene idu na 4 zbog te cijene. Međutim, vidite sada, cijena nafte je opala, vi naftu već možete na 2,36, ništa ne opada po pitanju cijena životnih namirnica. Nedovoljno je ovo. Međutim, kazao sam, mi smo strateški kazali, ok, da, dajte da vidimo da se ovo smiri stanje, kada je u pitanju postavljanje svih tih novih ljudi koji bi trebali da opslužuju elektroenergetski sektor i da s njima kažemo, uhvatimo se u borbu za bolja, nova, veća prava kada je u pitanju i materijalni status, a prvenstveno status rudara kada je u pitanju zaštita na radu, oprema i ulaganje u rudnike, ako nam trebaju rudnici. Ovo produženje, ovaj potpis, dakle na produženje važenja kolektivnog ugovora bio praktično jedan od posljednjih poteza ove aktualne vlade Federacije Bosne i Hercegovine koja je bila u tom realnom mandatu, onda u tehničkom mandatu, dakle skoro 8 godina. Šta očekujete od nove vlade Federacije? Pa i stara i nova. Mi imamo jedno pravilo, država vam nudi onoliko koliko ste vi sposobni da od nje oduzmete. Mi smo stalnom borbom, zato kažem, stalnom borbom uspijevali da i ovo što imamo dobijemo. Tako da i od ove nove vlade sigurno ne očekujemo ništa posebno u smislu da će nam neko dati širokih ruku otvoreno, evo vam sve što vam treba. Međutim, mi smo spremni ovako jedinstveni, svih 7 rudnika u sastavu koncerna sa jakim sindikatom, da se borimo i da primoramo i te nove da vide da s nama se nije igrat, da nas ne ispituju i da krenu u ono što jeste bitno, da se kaže u kom smjeru kada je u pitanju energetski sektor i Federacija Bosne i Hercegovine, oni je vide koji rudnici u kom obimu treba da rade i prvenstveno da nam se obezbijedi uvezivanje staža i socijalni program zbrinjavanja. Bez toga nemojte da pričamo ništa. Vi kažete da se ne igraju s vama, ali u realnom životu, evo ovih zadnjih godinu, dvije, upravo traje ta igra, igra živaca. Svakog mjeseca je praktično ona neka psihoza, hoće li biti plate, neće biti plate, koliko to svoje negativno utiče
uopšte, dakle, na život rudara, na vašu psihu, na položaj, na rad sindikata, na odlik kadrova? Žalosno je samo da vi imate jedan častan, izuzetno težak, opasan posao koji rudar radi. I sve to kad vidite, onda dođe kraj mjeseca i mora da se bori za ono što je zaradio. Ja moram kazati ovdje da stalnim pričama o stečaju rudnika, o zatvaranju rudnika, mi smo izgubili i odlazi nam svakodnevno najbolji kadrovi. Ne možete vi više nekog sa 10-15 godina rada, da li je elektromašinska ili rudar, struka u rudniku, da ostane da radi. Zato što ovdje ne može opstati. Koje su plate trenutno tih ljudi o kojima govorite? Ja ću reći, prosječna neto plata u rudniku Krijeka je 1340 km. Od toga preko 50% radnika ne može zaraditi tu platu. Tako da nije samo plata u pitanju. U pitanju, ako vidite, nema ulaganja. Ako vidite da svakodnevno bombarduju vas informacijama o zatvaranju rudnika, ako nema perspektive, pa nema tu. Ja samo jedno kažem, građani moraju znati da ovakvu cijenu električne energije i domaćinstva i proizvođači koristi isključivo preko leđa rudara zbog niske cijene uglja koji se plasira termoelektrani. I zato kažem, ovdje neko, ta nova vlada ili novi ljudi moraju podvući crtu i kazati da li im trebaju rudari i da li im ovakva struja treba. Stavite nas na budžet i evo vama, pošto god kažete, i ugalj i električna energija. Inače, ne može se u ovakvoj konstelaciji odnosa, kada je unutar pitanje koncerna, rudnik, elektroprivreda, nemoguće opstati rudarima i svaki mjesec ćemo imati problem u nekom od rudnika i stalno će rudari biti na ulici i predvođeni sindikatom boriti se za ono što je nužno i neupitno, to je poštivanje kolektivnog ugovora. Kada već pominjete, dakle, to ono što se vama daje za to isporučenje tonu uglja, taj novac koji vi dobijete, koliko je on niži u odnosu na realnu vrijednost te tone uglja? Po podacima stručnih službi rudnika Krijeka, najvećeg rudnika u sastavu koncerna i po broju ljudi i po proizvodnji, vi imate podatak da smo mi prošle godine plasirali u elektroprivredu, odnosno termoelektranu, ugalj po cijeni od 50,15 maraka. Nas košta ta tona da je proizvedemo preko 80 maraka. I sve vam je jasno. U takvim odnosima pozitivno poslovati ili imati dovoljno novca da se ispoštuje sve ono što treba kad su u pitanju prava radnika i opsluživanje u proizvodnji je nemoguće. Mi smo svjedoci da neki od rudnika u sastavu, dakle rudnika uglja Krijeka Tuzla, još praktično nije ni sanirao one posljedice koje su nastale velikim poplavama prije 9 godina, 2014. godine. Kako je generalno stanje u rudnicima, u kojim uslovima se odvija proizvodnja, u kojim uslovima ljudi radi? Pa rudnik Krijeka je u najlošijem stanju kada pogledate sve ove rudnike u sastavu koncerna. Zašto? Zato što od 158 miliona koliko je trebalo da se uloži i odobrene odluke, ništa nije urađeno. Vi imate u rudniku mramor s jamstvenom eksploatacijom da ljudi kopaju krocovnim krampom metodom starom prije 100 godina. Kako očekivati rezultat umjesto širokog mehanizovanog čela koji je trebalo da se desi? Rudnik Šikulje koji je devastiran poplavom koja je bila, nije ništa uloženo. Ne možete vi očekivati da u takvim uslovima rudari rade. Dubrave, rudnik Dubrave gdje je trebala bagerska jedinica zbog zaostale otkrivke cirka 40 miliona odobrena sredstva, nije uloženo. Rudari se snalaze improvizacijama, raznoraznim metodama koje su prevaziđene, ali i tome dođe kraj. Tako da ste došli u situaciju da ovdje rudnik Rijeka, ovakav kakav je, ne može odgovoriti zadatku zbog svega toga što sam naveo i ovdje treba jasno podvući crtu. Da li rudnik Rijeka treba ili ne treba? Ako treba, u kom obimu treba i na koji način i koliko godina? Jer sve ove priče A možda se vama indirektno i daje taj odgovor da li rudnik Krijeka i krekini rudari trebaju. Daje se jasan odgovor da u suštini ne trebaju, čim se ne investira. Ma nama je jasno to. Zato i radnicima je jasno. Vama podatak jedan govori sve. Ulaskom u koncert 2009. godine rudnik Krijeka je brojao 4014 radnika. Danas rudnik Krijeka broji nešto ispod 1800 sa tendencijom naglog odlaska ljudi. Tako da mene samo interesuje kako i na koji način će se prevazići stanje sa proizvodnjom električne energije ako znamo da je ugalj još prioritet u mnogim jačim ekonomijama nego što je Federacija Bosne i Hercegovine i kolika će cijena proizvedene električne energije biti kada ne bude ona iz uglja. Jer ovdje je jasno svima, najbolji pokazatelj proizvodnje električne energije iz obnovljivih izvora je elektroprivreda HZHB koja je prošlu godinu završila sa preko 80 miliona gubitka. Ovdje jasno svima, rudnici nemaju perspektivu, ali gospodo, uvežite nam staž, napravite programe socijalnog zbrinjavanja i eto vama i rudnici ako vam trebaju. Ako i ne trebaju, građani moraju znati, neće biti više cijene električne energije ovakva kakva jeste.
Kada već govorite o dakle, uvezivanju radnog staža, pojasnite nam konkretno koliko je to godina da vama nije uplaćen radni staž u prosjeku. Pa vi imate, zavisi od rudnika do rudnika. Što se tiče rudnika Krijeka, već je to sad negdje preko 7 godina. Imamo period 2012-2017, imamo sad period zadnje 2,5 godine gdje se ne uplaćuje. Gdje je dozvoljeno da rudnici, direktori rudnika isplaćuju plate bez poreza i doprinosa. I onda nam se uvezuje staž putem odluka vlade, porezne uprave, javnog preduzeća Elektroprivrede i rudnik to uplaćuje. Sad je početak maja, vjerovatno da sindikat je sad u nekoj opet vrsti grča da se osigura ta aprilska plata. Ne znam koliko ima sindikat vremena uopšte pripremiti se dakle, za taj proces pregovaranja sa vladom federacije koji će krajem ove godine nastupiti. A nažalost, mi smo svakodnevno u radnoj atmosferi. Vjerujte, ni jedna plata, ama baš ni jedna plata u nekom od rudnika nije bila na normalan način. Tako da smo mi svi spremni, zna se, rudar zna da sigurno neće raditi 2 mjeseca za jednu platu, sindikat će predvoditi te rudare u toj borbi da se to ne desi, tako da, nažalost, šta očekujemo? Mi očekujemo jedno stabilno stanje. Dajte nam jednu godinu dana da se bavimo normalnim stvarima unutar nas, unutar rudnika, da rješavamo probleme koji ih ima, a da ovo poštivanje kolektivnog ugovora bude neupitno i da ne moramo svaki mjesec u nekom od rudnika da se borimo za ono što je neupitno, to je poštivanje kolektivnog ugovora. I za sene, da li ste imali neke kontakte možda već sa novom vladom federacije? Da ispitate njihovo gledanje na ovaj problem, dakle sa rudnicima uglja, kako oni gledaju na ovo, da li da bi u odnosu na to i sindikat rudara mogao spremiti neku strategiju za te pregovore? Ma nismo, vjerujte, nas ne interesi ni pozicija ni opozicija. Mi smo nebrojeno puta kazali, nas ne interesuju ni zeleni, ni crveni, ni plavi, ni narandžasti, bilo koji. Međutim, ako pročitate, a čitamo, svi mi moramo da čitamo, izjave nekih ljudi koji su bili dugo ovdje u Tuzli, pa kažu sada, rudari ne trebaju da plaču, naćemo im posla u utopljavanju zgrada, u proizvodnji stolarije, nemojte nas bogati farba s tim, rudar hoće da radi svoj dio posla. I ako nema taj dio posla, ponavlja, ispunite ono što je neupitno, uvežite staž, dajte nam programe socijalnog zbrinjavanja, otpremnine kakve treba i zatvorite te rudnike. Tako da nismo imali kontakte, ali iskreno očekujemo, s obzirom na problematiku koja jest, s obzirom na nas koji jesmo ovakvi kakvi jesmo, jer nećemo dozvoliti ništa što bi se dešavalo na štetu radničkih prava, rudarskih prava, trebali bi hitno, čim se formira vlada, a evo čujemo danas već da je primo predaja, resorno ministarstvo, javno preduzeće Elektroprivreda, sindikat, da sjedu i da kažu ok, dajte da napravimo nekakav plan djelovanja, kako i na koji način, prevazići da svaki mjesec nemamo problema ili eventualno rudare na ulici. Gospodine Tokiću, hvala najljepše za izdvojeno vrijeme i što ste podijelili sve ove informacije, stavove sa gledaocima BH Televizije. Hvala i vama i pozdrav vašim gledaocima. Hvala. Naš gost u magazinu BHT1 uživo bio je gospodin Zudija Tokić, lider sindikata rudara rudnika uglja Krijeka Tuzla.